Poštovani gledaoci, dobar vam dan. Pratite još jedno izdanje Hronike Doboja. 5 godina prošlo je od katastrofalnih poplava koje su razorile Doboj. Građani grada stradalnika kažu da nikada neće zaboraviti šta su preživjeli. I danas, nakon pola decenije, strahuju svaki put kada pada obilnija kiša, što se desilo i prethodnih dana. Poplava je odnijela 11 života. Položeni su vijenci kod spomen ploče stradalima u majskim poplavama 2014. godine, koja se nalazi ispred objekta Skupštine grada. Slike vodene stihe koja nosi sve pred sobom ne blijede i nikada neće izblijediti, priča Almasa Habibović, koja se sjeća i poplava iz 1965. godine. Dva puta je, kaže, gledala kako joj nabujala Bosna nosi sve. 65. je bila do pola zidova kuće, a ovo je bilo do plafona. E onda sad nemam vam šta kazati. Ja sam, ne znam ni kako sam izašla u Bratovo, do koljena operisala srce. Rana na nozi, do koljena sam vodu zagazla da bi izašla odatle. Eto, ništa više. Evo sad, nakon 5 godina, vjerujem da se svi vraćaju da nikad nećete zaboraviti. Jeste, vjerujte, gdje god ugledam da voda poplavljena, ja svaku poplavu otlačim. I prije ove 2014. znam kako je bilo 65. A mislim, stvarno, ne znam kako je ovom sad narodu. Hem studeno, hem sve. Evo i ovih dana nekako se potrefilo da je kiše su više padale, malo se povećao vodostaj Bosni. Situacija je sad danas već okej, ali potrefilo se isti datum. Je li bilo možda straha kod vas? Da vam kažem, ne mogu reći, ne znam, nije bilo, ne mogu reći da sam baš strahovala. Nešto posebno. Sam sam u tom momentu mislila sam glavu spasiti. Mislim, i 65. izgubili ste sve, otišlo vam. I 2014. Pa šta, opet, što kaže, Bog dragi, da ne pa ima. Godine prolaze, ali sjećanja ne. Ožive ne samo na godišnjicu poplave, već sa svakom jačom kišom vrate se slike iz maja 2014. godine kao da je bilo juče, poručuju Dobojlije. Pa ne blijedi, kako će blijediti? Kad je bilo prilično teška situacija i onda kad ovako dođe nevrijeme, opet kod ljudi se stvara malo strah, malo bojazan, isti stvari. Pa onu noć uoči 13. kaže, gore je ovaj dio, 6. Peletijska, ovaj prema Brdogori, Beslagić. Ne može, kaže, doći od auta ljudi, boje se, to je dokaz, jel? Da je strah još uvijek prisutan. Kako se ne sjećam? Kako je bilo tih dana? A ne, nemoguće. Zlo bilo. Mi smo na 5. pa nismo poplavljene, ali su naše komšije poplavljene. Nije bilo lako. Isto kao da je juče bilo. Ja što sam nek poplavljena, tu sam ja. Tu sam ja blizu. Eto, strašno. Još se bojim, iako kažu, neće biti to. Još me strah sila. Slike nikako isjećene ne brišu se? Nikad se neće obrisati. Bez svega smo ostali, eto to, što kaže, bez svega. I sad neke stvari što trebam imati, a nema. Sam se posjećam, pa me duša boli, eto. Što neće nikad više imati, tako će umrijeti. Najveći gubitak tadašnjih poplava je stradanje 11 stanovnika Doboja, rekao je gradonačelnik ove lokalne zajednice, dok je materijalna šteta od poplava procijenjena na više od 172 miliona maraka. Posljednje padavine i visok vodostaj opomena je da je neophodno što prije da se krene sa uređenjem korita rijeke Bosne. Ono što je urađeno do sada na pouk te 2014. godine je nedovoljno. Mi u narednom periodu istrajavat ćemo i zajednički sa javnim preduzećem Vode Srpske, sa Vladom Republike Srpske, grad Doboj će ući u projekat zaštite, to jeste produbljivanje korita rijeke Bosne i na taj način pokušati da realizujemo kompletan taj projekat i obezbijedimo grad Doboj. Svakako da ta količina padavina iz 2014. je, kako to kažu, 100-godišnja ili 1000-godišnja, ali se ona učestala i moguće je da se pojavljuje mnogo češće. Mi moramo, znači, zajednički da taj projekat realizujemo da bi obezbijedili grad. Nikada niste 100% sigurni, ali siguran sam da će uliti jednu nadu i snagu svim građanima da
ne strahuju u onoj mjeri koju su strahovali evo prije prošlu noć ili pretprošlu noć. Mislim da je i obaveza svih nas, naravno, da prvenstveno sačuvamo živote naših građana. To je najveći gubitak za grad, ali isto tako moramo sačuvati imovinu svih građana. Obilne padavine iz prethodnih dana nisu ugrozile grad. Situacija je bila pod kontrolom, te nije bilo razloga za strah i paniku, rekao je prvi čovjek grada Doboja, dodajući da su posljednje padavine u Doboju dočekane spremno. Ova situacija od juče prekuče je pokazala da smo bili spremni, da smo imali informacije, da smo imali koordinaciju, da smo bili u stalnom, da kažem, zasjedanju, da smo tom komunikacijom i koordinacijom sa Republičkom civilnom zaštitom, sa federalnom civilnom zaštitom, sa kolegama civilne zaštite iz okolnih opština sliva rijeke Bosne, imali potpunu kontrolu i komunikaciju, imali smo informaciju blagovremenu, radili smo određene procjene i znali smo da neće ugroziti grad i da neće doći do kvote vanredne odbrane od poplave. Ona je bila na najvišem nivou 418, na 450 cm je vanredna odbrana grada od poplave. Od tog momenta je krenula da pada nivo Bosne i znali smo na osnovu svih tih procjena uzvodno i na osnovu hidrometeoroloških prognoza vezano za padanje. Znači sve parametre smo upotrijebili da bi imali jednu sigurnu analizu da neće ući voda, ni da će ugroziti, da kažem, ovaj grad. Znajući da je ona dosegla nivo te 2014. 721 cm. Zato istog razloga smo bili dežurni, ali nismo ni u jednom momentu bili ni u panici, ni znali smo šta nam je raditi i šta u suštini da dođe do pogoršanja ili vremenskih prilika da bi mogli na vrijeme reagovati. Naravno da u tim momentima moraju svi da koordinisano rade, ekipe sve su bile u pripravnosti. Imali smo i varenu sjednicu štaba za varene situacije, tako da jedna kompletna sinhronizacija i dijeljenje naravno informacije. Ja sam želio da i građane informišem da nema mjesta panici i proveli smo, da kažem, jednu neispavanu noć, ali je vrijedilo zato što je ipak sačuvana, da kažem, jedna smirena situacija i građani su bili uvjereni da se neće desiti maj 2014. Gradonačelnik je ukazao na činjenicu da se vodostaj i rijeka brzo povećavaju, te ocijenio da su razlog za to klimatske promjene, ali i ljudski faktor, a kao primjer naveo je sječu šuma što ubrzava priliv vode i diže nivo rijeka i njenih pritoka. Generalno kao društvo mi ćemo vjerovatno morati svi malo više da se zabavimo i zaštitom životne sredine, naravno pošumljavanjem i svem onom, ali to je ono što je nadležnosti, da kažem, javnih preduzeća Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i svih onih koji su, da kažem, nadležni za tako nešto. Dešava se, znači, ne samo kod nas, dešava se svagdje u svijetu, ali mi moramo biti spremni da odgovorimo na te izazove i takve pojave. I iz tog razloga projekat koji smo uradili za zaštitu grada Doboja od poplava, on će svakako i prije same realizacije krenuti, radit ćemo jednu reviziju kako bi predvidjeli sve te, da kažem, pojave koje su karaktera nepredvidivog i da jednostavno pokušamo preduprijediti sve to što bi moglo da se dešava u narednom periodu. Očekivati u narednom periodu da će biti tih bujičnih, da kažem, i naglih porasta riječnih korita, ali mi moramo biti spremni. Ono što je najbitnije da sačuvamo ljudske živote, da na vrijeme reagujemo, da niko ne bude ugrožen, a naravno, pored ljudskih života, mi ćemo kroz ovaj projekat i kroz sve ono što radimo pokušati da sačuvamo i, da kažem, imovinu naših građana. Kod spomen ploče na petu godišnjicu od katastrofalnih poplava odata je dužna pošta na stradalim Dobojljama. U znak sjećanja na žrtve podignuta je ova spomen ploča na koju su brojne delegacije položile vijence. Direktor policije Republike Srpske Darko Ćulum i gradonačelnik Doboja Boris Jerinić otvorili su renoviran objekat staničnog odjeljenja policije u mjestu Podnavlje kod Doboja. Za renoviranje prostorija grad Doboj izdvojio je oko 10.000 maraka, a opremljen je sredstvima MUP-a Srpske.
Nakon osvećenja renoviranih prostorija staničnog odeljenja policije u Doboljskom mjestu Podnovlje, direktor policije Srpske i prvi čovjek grada Doboja su presjecanjem vrpce otvorili ovaj renovirani objekat koji ima tri prostorije. Sredstva za obnovu iznosu od oko 10.000 maraka uložio je grad Doboj, dok je namještaj i novu tehničku opremu obezbedio MUP Srpske. Urađene su renoviranje komplet tri prostorije, znači od podova, od fasade, od nove stolarije. Što se tiče namještaja, MUP je nabavio novi namještaj, tehničku opremu. Na taj način smo stvorili bolje i ljepše uslove za rad policijskih službenika koji su ovdje zaposleni, a siguran sam da smo samim tim ćemo pružiti i bolju pomoć građanima kad je u pitanju naši građani koji dolaze ovdje, koji prijavljuju određene događaje ili ostvaruju neka svoja građanska prava. Stanično odeljenje pokriva 7 mjesnih zajednica, otprilike oko 6.500 stanovnika. Kad je u pitanju stanje bezbjednosti, vidim da je ovdje stanje bezbjednosti na zadovoljavajućem nivou. Ja ovom putem želim da zahvalim gradskoj upravi Doboj na čelu sa gradonačelnikom za izdvojena sredstva koja su izdvojili za renoviranje ovog objekta. A što se tiče Ministarstva unutrašnjih poslova, mi smo nabavili novi namještaj i drugu opremu, instalacije i tehničku opremu. Pored ovog projekta učestvovali smo aktivno i u izgradnji policijske stanice PS1 i stanice za bezbjednost saobraćaja. Isto tako video nadzor je pri kraju, 90% posla je tu završeno. U razgovoru sa direktorom policije i sa ministrom gospodinom Lukačem smo dogovarali i razgovaramo da nađemo adekvatan prostor gdje bi napravili objekte za jedinicu za podršku. I svakako da sve ovo što radimo i zajednički na uslovima da ministarstvo naravno radi svoj dio posla vezano i za povećanje, da kažem, naknada, to jeste plata za policijske službenike, a mi kao lokalna zajednica ćemo aktivno učestvovati u vezano za ove projekte koji su, da kažem, vezani za uslove za rad, da jednostavno ljudi koji rade imaju te bolje uslove i da imaju bolje rezultate i da imamo sigurniji i bezbjedniji grad Doboj. Stanično odeljenje policije Podnovlje pokriva 7 mjesnih zajednica sa oko 6.500 stanovnika. Pored Podnovlja to su još Trnjan i Majevac, Ritešić, Bukovac, Komarica i Kotorsko. Krsnu slavu Svetog Vasilija Ostroškog obilježila je Dobojska toplana. Kako je rečeno, iza njih je uspješno završena grejna sezona, a počela je već priprema i za narednu. Grejna sezona je uspješno završena 18. aprila, rekli su iz Dobojske toplane, i već se ušlo u redovan godišnji remont kako bi spremno dočekali novu grejnu sezonu. Objašnjavaju šta će se raditi tokom narednog perioda. Remont postrojenja kotlova i remont vrelovoda u samom gradu Doboju, tako da možemo očekivati da ćemo biti spremni za predstojeću gradsku sezonu. Već smo ugovorili određene količine uglja koji će biti sasvim dovoljne da možemo uspješno privesti i narednu sezonu gradskog grijanja, kako i u svim prethodnim sezonama. Obilježavanju krsne slave Dobojske toplane prisustvovao je i prvi čovjek grada Doboja. Svakako da je ovo taj jedan od običaja srpski koji svaka preduzeće javno ima svoju krsnu slavu zaštitnika, i ono što svakako da je ta tradicija koja evo već ima duže niz godina će se nastaviti u narednom periodu. Ja želim im da kažem što manje kvarova, da što bolje grijanje imamo u gradu Doboju kao što smo ga imali uvijek, i da jednostavno svakog i ličnog, a i poslovnog uspjeha želim svim zaposlenima i menadžmentu gradske toplane. Služen je parastos i položeni su vijenci na spomen ploči poginulim radnicima Dobojske toplane koji su ugradili živote u temelje Republike Srpske. Nakon parastosa, krsna slava Sveti Vasile Ostroške obilježena je uz molitvu i lomljenje slavskog kolača. Željeznice Srpske obilježile su krsnu slavu. Dočekali su je bez kolektivnog ugovora i dokumenta o sistematizaciji, ali opet kažu vidljivi su pozitivni efekti strukturisanja ovog preduzeća. Ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Neđo Trninić, koji je prisustvovao obilježavanju slave, ocijenio je da Željeznice Republike Srpske dobro funkcionišu, da ostvaruju pozitivan trend i da će postati samoodržive nakon procesa restrukturisanja 2021. godine.
Sindikati i uprava preduzeća usavršavaju tekst kolektivnog ugovora. Kada je u pitanju sistematizacija, iz uprave preduzeća kažu da su u toku završni koraci na njenoj izradi, pa bi se dokument uskoro trebao naći u rukama sindikalaca koji očekuju da će sistematizacija biti održiva i koja će u budućnosti prije svega zadovoljiti potrebe Željeznice. Do 2021. godine i okončanja procesa restrukturisanja Željeznice Srpske trebaju svesti broj radnika na 2100. Sindikati rade na tome da se prirodnim odlivom smanji broj radnika. Boje se da će biti ugrožen proces rada za deficitarna radna zanimanja. Radna mjesta, prije svega mašinovođe, otpravnici i ona druga radna mjesta koje prati u izvršnoj službi, ako se dovede u pitanje održivost posla, mi onda nismo napravili željeni proces restrukturiranja, nego smo napravili manjak ljudi ondje gdje nam treba, a stvorili višak ondje gdje smatramo da moglo bi se praviti nekakvi uštede. Iz uprave preduzeća kažu da se već vide pozitivni efekti procesa restrukturisanja Željeznica. Uskoro bi, kažu, moglo doći do povećanja plata, u kom procentu još nije poznato. Podatak da naš plan koji smo zacrtali za 2019. godinu realizujemo u potpunosti, znači za prva 4 mjeseca, a u tom planu smo predvidjeli određena povećanja na plate, tako da sigurno mogu reći da idemo ka tome. Imenovanje uprave preduzeća trebalo je biti u petak, ali je zbog proceduralnih razloga prolongirano za 24. maj, rekao je resorni ministar koji je poručio da je došlo vrijeme da se o Željeznicama Srpske, umjesto kao o najvećem gubitašu, govori i u pozitivnom smislu. Očekuje da će preduzeće biti samoodrživo nakon procesa restrukturisanja 2021. Vi znate da smo uspjeli smanjiti broj zaposlenih preko 650 na Željeznicama. Vi znate da od tih 650 radnika ni jedan nije ostao na ulici nezbrinut. Vi znate da su prošle godine ispunili planovi Željeznica. Ove godine krenulo se jako dobro. Tako da ja očekujem, ovo je tek početak, ja očekujem da će ovaj proces da traje, nastavi sa ovim tempom. Željeznice Republike Srpske obilježile su krsnu slavu Svetog Vasilija Ostroškog. Otkrivena je i novo izgrađena spomen ploča sa imenima 305 željezničara poginulih u odbrambeno-otadžbinskom ratu. U organizaciji Odjeljenja za evropske integracije u Doboju je obilježen 9. maj, Dan Evrope. Manifestaciji povodom obilježavanja tog datuma prisustvovali su predstavnici Direkcije za evropske integracije Savjeta ministara BiH. Povodom Dana Evrope u sali Skupštine grada održana je prezentacija o temi Bosna i Hercegovina na putu pridruživanja Evropskoj uniji, kojoj su prisustvovali učenici dobojskih srednjih škola. Cilj je bio upoznati ih dokle je BiH stigla na putu ka pridruživanju Evropskoj uniji. Kao i prethodnih godina, Odjeljenje za evropske integracije grada Doboja je organizovala jednu prezentaciju povodom ovog Dana Evrope. Današnja tema je, znači, Bosna i Hercegovina na putu pridruživanja ka Evropskoj uniji. Ono što je danas bitno napomenuti je da smo pozvali naše najmlađe, buduće možda i europske parlamentarce, srednjoškolce dobojske, kojima će biti prezentovana same kako aktivnosti Europske unije, tako i proces koji Bosna i Hercegovina treba da prođe u tom putu ka pridruživanju Europskoj uniji. Trudimo se da svake godine Dan Evrope proslavimo u vezi sa sloganom sa kojim ga proslavlja i ostatak Evrope. Obzirom da se bliže izbori za Europski parlament već krajem ovog mjeseca, ove godine smo ugostili kolege iz Direkcije za evropske integracije Bosne i Hercegovine, koji će nam održati jednu prezentaciju na temu Bosna i Hercegovina na putu za EU. Iz Direkcije za evropske integracije Savjeta ministara Bosne i Hercegovine smatraju da mladi nemaju dovoljno znanja o tome koji su to koraci do sada prevaziđeni na putu ka Evropskoj uniji, koji je trenutni status i koji su to naredni koraci države na putu ka Evropskoj uniji. Bosna i Hercegovina je početkom marta predala odgovore na pitanja iz upitnika, to su bili dodatni odgovori, i trenutno očekujemo mišljenje Evropske komisije o statusu našem za članstvo u Evropskoj uniji. Evropska komisija može da da pozitivno mišljenje, može da da neko uslovno mišljenje, ali isto tako ono može biti negativno. Realno mi očekujemo da će to biti mišljenje pozitivno i da ćemo u narednom periodu dobiti status kandidata i što je moguće ranije otpočeti pregovore sa Evropskom unijom o pridruživanju Evropskoj uniji. Nažalost, Bosna i Hercegovina je u nekoj najlošijoj situaciji u odnosu na ostale države regiona, ali mi se nadamo iskreno da ćemo pristići ostale države i nadamo se da ćemo samo našim upornim radom uspjeti da sustignemo
i Srbiju i Crnu Goru i Makedoniju i Albaniju i da krenemo tim prvim krupnim koracima, a to su pregovori o pridruživanju sa Evropskom unijom. Doboj obilježava 9. maj, Dan Evrope od 2007. godine i manifestacije povodom tog dana postale su tradicija u ovom gradu. Nikolina Lazić iz Doboja pobjednik je Đurđevdanskog festivala dječije pjesme. Gradonačelnik Doboja Boris Jerinić upriličuje prijem za ovu talentovanu djevojčicu. Kompozicija Ples Igora Vukojevića koju je izvela Nikolina Lazić iz Doboja prema odluci žirija pobjednička je pjesma 26. Đurđevdanskog festivala dječije pjesme. Kako nam je Nikolina ispričala, pobjedu nije očekivala. Bila je presrećna kada je njena numera proglašena najboljom. Konkurencija je bila velika zato što je ovo najpoznatiji festival u regionu i jako sam srećna što sam pobjedila, družili smo se i bilo mi je predivno. Muzika je moja prva ljubav i u nju sam uvijek sam je voljela. Konkurencija je bila velika zato što je ovo najpoznatiji festival u regionu i jako sam srećna što sam pobjedila, družili smo se i bilo mi je predivno. Pobjedu Nikolini čestitao i gradonačelnik Doboja koji je rekao da je to kruna njenog napornog truda i rada. Dostojanstveno je predstavila svoj grad i bila njen promoter, rekao je prvi čovjek grada Doboja. Naša obaveza kao mene kao gradonačelnika i gradske uprave da sve ove lijepe stvari podržavamo i svakako u narednom periodu poruka da vrijedi se truditi, da vrijedi se davati, jer svaki trud i svako davanje donosi upravo i ove velike rezultate i pobjede. Nikolina je to pokazala na svom primjeru, pobjedila na jednom prestižnom međunarodnom festivalu koji je, da kažem, jedan od većih događaja u Republici Srpskoj i nije lako tu pobijediti, ja još jednom čestitam i svaka ju čast. Nikolina, osim što pjeva, svira i klavir. Učenik je 4. razreda muzičke škole Marcos Portugal u Doboju. U muzeju u Doboju otvorena je izložba Nemanjići rađanje kraljevine, koju čine umjetnička djela namjenski stvarana za istoimenu seriju koja je rađena u produkciji Radiotelevizije Srbije. Ova autentična postavka u našem gradu gostuje do kraja mjeseca. Postavka svjedoči o nastajanju srpske države koju je vodila Loza Nemanjića na čelu sa Stefanom Nemanjom, a izložbu čine umjetnička djela kostimografa Stefana Savkovića i scenografa Kirila Spaseskog. Na ideju da grandiozni serijal Nemanjić i rađanje kraljevine pretoči u izložbu došao je direktor galerije Radiotelevizije Srbije Petar Đinović. Postavka predstavlja kopiju vladarskih odeždi, kruna, žezala, simbola njihove moći, nakita te različitu ratničku srednjovjekovnu opremu. Autentičnost ove izložbe ogleda se i u tome što posjetioci mogu stupiti u fizički kontakt sa njom, odnosno isprobati neki od izloženih eksponata. Mi u muzeju znamo malo možda biti dosadni prema našim posjetiocima, onemogućavajući im da ostvare fizički kontakt sa nekim eksponatima iz čisto pragmatičnog razloga da to neku priču iz prošlosti i kulturno-istorijsko dobro prenesemo i na buduće generacije. Međutim, ova izložba je koncipirana sasvim suprotno, da je omogućen fizički kontakt sa pojedinim eksponatima, naravno uz prisustvo nekog iz muzeja, nekog od kustosa, tako da u okviru posjete neko možda može biti krunisan, a neko može biti odjeven u srednjovjekovnu vitešku opremu. Mjesec i po dana trajale su pripreme kostima. Prema ideji kostimografa, oko 800 kostima ručno je izradio tim od 20 ljudi koji su radili danonoćno tokom svih 100 dana snimanja kako bi u svakom trenutku bili na raspolaganju glumcima i reditelju. Serija je snimana na preko 200 lokacija, učestvovalo je oko 220 glumaca i 3000 statista. Sve u cilju da se stvori jedan serijal koji bi doprinio što boljem shvatanju uloge Nemanjića u tom istorijskom periodu njihovog vladanja i u svrhu obilježavanja 800 godina od Kraljevine Srbije, odnosno krunisanja Stefana Prvovjenčanog. Meni je drago što je ova izložba ove godine kod nas realizovana, zato što ove godine proslavljamo i 800 godina autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve
I nama je poznato, to se čak i u školama uči, da je taj period srednjovjekovni, period vladavine Nemanjića, utkan kao neko zlatno doba, za razliku od mnogih evropskih naroda koji tretiraju taj istorijski period kao mračno doba. Zašto zlatno? Zato što je jedan sveopšti prosperitet kompletnog naroda na prostorima na kojima su vladali Nemanjići i u duhovnom, kulturno-prosvjetnom, političko-državotvornom i ekonomskom smislu. Izložba će u Dobojskom muzeju gostovati od 16. do 31. maja da bi je pogledali brojni posjetioci. Ta kulturna ustanova promijenila je termin rada pa će tako raditi danima u terminu od 7 do 20 časova, a subotom od 10 do 15 časova. Glumac Slobodan Ćustić i predstava Kolubarska bitka pozorišta iz Prijedora otvorit će u nedjelju jubilarni 20. Teatar Fest Doboj 2019, koji će na sceni Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje biti održan od 19. do 24. maja. U takmičarskom dijelu bit će odigrano 5 predstava pozorišta iz Prijedora, Zagreba, Zenice, Banja Luke i Vranja. Predstavom Kolubarska bitka, autorski rad Aleksandra Dunđerovića u izvođenju pozorišta Prijedor, počinje smotra pozorišta u Doboju u kojoj jednu od glavnih uloga igra Slobodan Ćustić, koji će besjedom otvoriti ovogodišnji Teatar Fest. Drugi dan festivala publici će se predstaviti Exit, teatar iz Zagreba sa predstavom Pluća, a trećeg takmičarskog dana glumci Bosanskog narodnog pozorišta iz Zenice izvešće predstavu Ravna ploča. Četvrtog dana nastupit će Narodno pozorište Republike Srpske predstavom Ožalošćena porodica, a takmičarski dio teatra zatvorit će glumci pozorišta Bora Stanković iz Vranja predstavom Kepler 452b. Na adresu Dobojskog hrama kulture pristiglo je oko 80 prijava iz brojnih gradova bivše Jugoslavije. Selektor festivala je od 27 pregledanih odabrala one najpopularnije. Naravno da je selekcija društveno angažovana, ali mislim da je to negdje opšte mjesto kada su u pitanju selekcije pozorišnih festivala. Dakle, gotovo da ne postoji predstava koja je rađena, tako da kažem, ozbiljno, dakle, da ne pripada jeftinom bulevarskom teatru, a da nije društveno angažovana. Dakle, svakako da su predstave društveno angažovane. Osnovna misao vodilja bila mi je kvalitet, odnosno umjetnički domet predstava. Formiranom pozorišnom ukusu, kakav nesumljivo posjeduje dobojska publika, neophodno je, pored respektabilnih umjetničkih imena i produkcijskih kuća, ponuditi i nešto više. A to više nije puka zabava, nego istinski umjetnički čin koji je sposoban generisati kolektivnu katarzu koja će se sa scene preliti na publiku žednu estetskog pročišćenja i preporoda. Produkcijske kuće su, svjesne objektivnih moći Centra za kulturu, od fizičkih dimenzija scene, tehničkih mogućnosti do veličine predviđenog budžeta. Ponekad su te iste kuće prijavljivale predstave za koje su potrebni skromni scenski uslovi, koje su manje po broju učesnika i cijeni koštanja, ali nije nedostajalo ni onih koje su prijavljivale ansambl predstave sa značajnim brojem izvođača. Pokušavajući da prevaziđem ograničavajuće faktore, a u dogovoru sa upravom Centra za kulturu Doboj, vjerujem da sam odabrala najbolju moguću selekciju za ovu veliku umjetničku manifestaciju. Od 6 odabranih predstava koje će se igrati na Teatar Festu Doboj 2019. dvije predstave su učestvovale na najznačajnijem pozorišnom festivalu u regionu, Sterinom pozorju u Novom Sadu. Dvije predstave su rađene kao praizvedbe domaćeg dramskog teksta, dvije su adaptacije neprevaziđenog i svevremenog Branislava Nušića i gotovo sve su učestvovale na brojnim festivalima na kojima su nagrađene brojnim priznanjima. Predstave će pratiti stručni žiri koji će činiti i Milenko Iliktarević, Simon Grabovac i Mira Stanišev. Posljednje 6. večeri festivala bit će uručene nagrade. Ovogodišnje nagrade su kao i prethodne. Nagrada za najbolju predstavu, nagrada za najbolju mušku ulogu, nagrada za najbolju žensku ulogu, specijalna nagrada i nagrada publike za najbolju predstavu. Prateći program teatra je bogatiji u odnosu na prethodne godine. Imamo 3 događaja, izložbu pod nazivom Omaž ženi Jelene Glogovac-Savić iz Gacka, gdje će svečano otvaranje biti u nedjelju 19. maja u 19 časova, istog dana kada i počinje Teatar Fest.
glumačka radionica sa glumcima bez glume za učenike dramskih sekcija našeg grada. Radionicu će voditi glumci Branko Janković i Ivan Mihajlović iz Beograda. I treći propratni sadržaj, promocija knjige, dijalog o festivalima teatrologa Simona Grabovca iz Novog Sada. Cijena karata za sve predstave je 8 konvertibilnih maraka, početak svih predstava je u 20 časova. Slogan ovogodišnje smotre pozorišta u Doboju je o ljubavi, ratu i još po nečem. Jubilarni 20. teatar fest, čiji je pokrovitelj grad Doboj, bit će svečano otvoren 19. maja. Cijena pojedinačne ulaznice za predstave je 8 konvertibilnih maraka. U čast pobjednika u revijalnom dijelu glumci Beogradskog teatra Balkan Novi pokret odigraće predstavu Dobri čovjek. Rukometaši Dobojske Sloge donijeli su još jedan pehar. Osvojili su kup Republike Srpske. Tim povodom organizovan je prijem kod gradonačelnika Doboja Borisa Jerinića. U dinamičnoj i uzbudljivoj finalnoj utakmici rukometaši Sloge osvojili su kup Republike Srpske, savladavši Trebinjski Leotar rezultatom 31-29. Igrač Sloge Vladimir Stanković bio je najbolji igrač finala kupa. To je zasluga čitavog tima, onaj koji je baš dao sve od sebe i baš su se borili momci, čestitam im na tome, a mislim da ćemo i nastaviti tim tempom da igramo još bolje. Sad nas čeka play-off sa Bostonom Visokom, dvomeč u subotu pred svojom publikom, nadam se da ćemo napuniti dvoranu, a onda u srijedu revanš u Bosnu Visoko. Bosna Visoko je blagi favorit, znati sami da su bili u vrhu u cjelokupnom takmičenju, a što se toga tiče, nadam se da ćemo mi dati sve od sebe i da sve bude u našu korist. Rukometaši su sa peharom stigli kod gradonačelnika, koji im je uputio čestitke na osvojenom kupu Srpske. Uručio im je simbolične novčane nagrade u iznosu od po 500 konvertibilnih maraka. To je jedan mali segment, da kažem, satisfakcije i siguran sam da ovi mladi ljudi su najbolji ambasador i grada Doboja. Rukometni klub Sloga je uvijek bio vodeći kolektiv u gradu Doboju što se tiče sporta i na ponos mene kao gradonačelnika, gradske uprave i svih sugrađana. Grad Doboj je i ranije godina i stalno, znači, bio glavni, da kažem, financijer svih sportskih kolektiva. Ono što je cilj gradske uprave da stvorimo bolje uslove, da napravimo bolju infrastrukturu kako za rukometaše, tako i za ostale sportske kolektive. Svakako da u boljim uslovima, ja se nadam da će biti bolji rezultati. Kud će više od osvajanja Kupa Republike Srpske, ali sam siguran da rukometni klub Sloga u narednom periodu će biti, da kažem, regionalni pokretač sporta, rukometa u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini i u regiji. To zaslužuje, mi znamo stare slave rukometnog kluba i finale koje je igrao i evropski kupova, tako da imamo turnir TV šampiona koji je evropskog, svjetskog karaktera i kada steknu se i napravi se dvorana, sigurno će biti bolji uslovi za turnir, ali svakako prvenstveno za rukometni klub Sloga, i to nam je ono što je cilj, želja da jednostavno razvijamo sport, da mladi ljudi imaju bolje uslove i da imaju bolje rezultate. Bez pomoći grada Doboja rukometni klub Sloga ne bi opstao, poručili su iz uprave kluba, ističući da su ponosni na uspjeh igrača. Bez podrške grada Doboja ovaj klub bi davno se vjerovatno ugasio, jer vrlo malo ima sluha i razumijevanja van grada Doboja za rukometni klub Sloga, koji je stvarno jedan od brendova sportskih u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Rukomet kao sport u Doboju je zauzima jedno bitno mjesto i mislim da ovi igrači su nam ponovo vratili malo nadu da će doći neka bolja vremena i da ćemo imati više razumijevanja od svih onih koji mogu da pomognu da se više uključe u rad kluba i da klub ponovo dođe na one rezultate koje je imao u ranijem periodu. Mi smo u razgovorima koje smo imali i u nekom ranijem periodu i sa predsjednikom Dodikom, kada je ovdje polagao temeljac za izgradnju sportske dvorane, i sa
gospodinom Oberenom Petrovićem, koji sigurno je najviše učinio da uopšte klub postoji, dobili neka obećanja da će se ići u pravcu stvaranja jednog ozbiljnog regionalnog kluba. Mi smo to prihvatili u klubu kao ozbiljan zadatak i činimo sve da napravimo uslove neke pretpostavke da se u tom pravcu i krene. Ja se nadam, ja sam optimista da će klub uspjeti i da će ponovo se igrati vrhunski rukomet u Doboju. Sloga u subotu igra četvrtfinale play-offa za prvaka Bosne i Hercegovine. Dočekuje na domaćem terenu Bosnu iz Visokog. Revanš meč igra se 22. maja. U Doboju je u toku 13. po redu međunarodni teniski ITF Futures turnir Doboj Open 2019, čiji je nagradni fond 25.000 dolara. U glavnom žrebu teniskog turnira igra 32 tenisera. Na turniru nastupaju igrači iz 20 evropskih zemalja, uključujući i Bosnu i Hercegovinu, te 6 van evropskih zemalja, Amerika, Australija, Japan, Argentina, Peru i Brazil. Nosilac je Holanđanin Igor Saisling, 458. igrač svijeta, i Pena Lopez, Argentinac, koji je 476. igrač. Napomenuo bih da je Igor bio prije 2014. godine 52. igrač svijeta, tako da i ove godine imamo dosta jaku konkurenciju što se tiče igračkog kadra. Napomenuo da od BH igrača ove godine u glavnom turniru učestvuju trojica igrača, u kvalifikacijama također trojica. I na moje veliko zadovoljstvo, mlada nada teniskog kluba Doboj, 15-godišnji Andrej Nović, učestvovao također, Nedić, u kvalifikacijama. Ovaj klub je prošao nevjerovatno puno za ovih 9 godina, od izgradnje novih objekata, reorganizacije, zastrašujuće poplave, koje ne treba da pričamo, kiše ove godine, reorganizacije kluba. Tako da, za sve one koji su bili tu pre 9 godina, ja sam bio do dana današnjeg, desile su se dramatične promene. Sve one prepreke koje su postojale pred nama, a bilo ih i jako puno, reforma Međunarodne teniske federacije, podizanje nagradnog fonda sa 10.000 na 15.000, podizanje nagradnog fonda sa 15 na 25, svi oni naši rastanci da se više nećemo nikad vidjeti su pali vode, mi smo svake godine ponovo zajedno. Retki su klubovi kao što su mali klubovi u Bosni i Hercegovini koji, zahvaljujući nekolicini ljudi, rade sve ovo. Ja im se na tome zaista zahvaljujem. Zbog kiše mečevi su se igrali i u balonu. Svake godine po nečemu budemo posebni. Evo ove godine 2014. do duše smo igrali kvalifikaciju u balonu i znamo kako je završilo. Ove godine smo se molili samo da stane, da to ne bude loše. Ali to je neka za ovu priliku posebnost, igramo glavno kolo u balonu u maju mjesecu. Nigdje nema, ja mislim, u bivšoj Jugoslaviji balon sada stoji uopšte, a kamo da se igra u njemu. Generalni sponsor turnira je Vlada Republike Srpske, a pokrovitelj grad Doboj. Turnir je svečano otvorio prvi čovjek grada Doboja. Jedan od najznačajnijih događaja sportskih u gradu Doboju. Teniski klub Doboj zaslužuje podršku grada. Ja mogu slobodno reći da je, možda se neće neki naći uvrijeđeni, ali mogu reći slobodno da je jedan sigurno od najorganizovanijih sportskih kolektiva u gradu Doboju, što pokazuju svojim radom i popravili su uslove na samim terenima i sam turnir digli na jedan viši nivo i naša obaveza kao gradske uprave je da podržavamo ovakve projekte. Pobjedniku turnira će pripasti 3 ATP boda i 3600 dolara, a drugoplasiranom 1 bod i 2120 dolara. U subotu je na programu finale dubla, a finale singla igra se u nedjelju. Bilo bi to sve što smo vam pripremili u ovo sedmičnom izdanju Hronike Doboja. Hvala vam za pažnju, vidimo se za 7 dana na istom programu, a svakako i dalje ostanite uz program televizije K3.